Kroz ovu lekciju ćemo se upoznati sa aksiomima statike. Također, razmotrit ćemo određivanje rezultante sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom, kao i uslov njegove ravnoteže. Statika je dio mehanike koji proučava mirovanje krutih tijela. Aksiomi mehanike, primijenjeni na statiku, postaju aksiomi statike. Uz još neke već izvedene zaključke, definisat ćemo 6 aksioma statike, te ćemo ih u tom obliku i koristiti tokom ovog kursa. Prvi aksiom statike, ili princip inercije, potpuno odgovara prvom aksiomu mehanike. Naime, prema njemu, svako tijelo ostaje u stanju mirovanja ili ravnomjernog pravolinijskog kretanja, sve dok ga neko drugo tijelo ne prisili da to stanje promijeni. Ovim aksiomom je definisano ravnotežno stanje kao stanje mirovanja ili stanje ravnomjernog pravolinijskog kretanja. Drugi aksiom statike definiše stanje mirovanja, to jest ravnoteže, slobodnog krutog tijela pod dejstvom dvije sile. Prema ovom aksiomu, ako na slobodno kruto tijelo djeluju dvije sile, to tijelo će biti u stanju mirovanja, to jest ravnoteže, isključivo ako te sile djeluju po istoj napadnoj liniji, suprotnih su smjerova i istih intenziteta. Ovaj aksiom naziva se još i aksiom ravnoteže. U okviru trećeg aksioma posmatrat ćemo jedno kruto tijelo kada na njega djeluju dva različita sistema sila. U prvom slučaju, neka na tijelu djeluje sila F i jedan ravnotežni sistem sila, recimo dvije sile P. U drugom slučaju, neka na tijelo djeluje samo sila F. Prema trećem aksiomu, mehaničko ponašanje jednog sistema neće se promijeniti ako mu dodamo ili oduzmemo ravnotežni sistem sila. Za dva mehanička sistema koji imaju isto ponašanje, kažemo da su mehanički ekvivalentni. Tako se sila koja zamjenjuje uticaj jednog sistema sila naziva rezultantom tog sistema sila. U ovom slučaju sila F predstavlja rezultantu sistema od tri sile F, P i P. Četvrti aksiom statike potpuno odgovara četvrtom aksiomu mehanike. Vidjeli smo da prema njemu, ako na kruto tijelo djeluje sistem od dvije sile F1 i F2, uticaj tog sistema možemo zamijeniti jednom jedinom silom koju dobijemo tako što posmatrane sile svedemo na zajedničku napadnu tačku u presjeku njihovih napadnih linija te formiramo odgovarajući paralelogram. Zamjenska sila, sila F1 i F2, se dobija kao dijagonala posmatranog paralelograma, iz čega slijedi da su ovakva dva sistema mehanički ekvivalentna. Prema definiciji, očigledno je da sila FR u stvari predstavlja rezultantu sistema sila F1 i F2, a matematički sila FR nije ništa drugo nego zbir vektora F1 i F2. Grafički, rezultantu FR ne moramo dobijati kao dijagonalu paralelograma koji formiraju ove dvije sile, nego možemo dobiti tako što na silu F1 nadovežemo silu F2, te rezultantu dobijamo kao vektor koji povezuje početnu tačku sile F1 i krajnju tačku sile F2. Možemo i obrnuto uraditi i na silu F2 nadovezati silu F1, te rezultantu dobiti povezivanjem početne tačke sile F2 i krajnje sile F1, što matematički definiše u stvari komutativnost zbira dva vektora. Peti aksiom statike nije ništa drugo nego treći aksiom mehanike. Prema njemu, dva tijela uvijek djeluju jedno na drugo silama koje su istog intenziteta, istih pravaca, a suprotnih smjerova. Dakle, smatramo da su ovakva dva mehanička sistema ekvivalentna. Konačno, šesti aksiom statike smo već razmatrali. Prema njemu, svako vezano tijelo možemo posmatrati kao slobodno u slučaju kada
veze uklonimo, a njihov uticaj zamenimo sa odgovarajućim reaktivnim silama. Ovaj aksiom se naziva još i aksiom veza. Pobranih šest aksioma statike koristit ćemo intenzivno u daljem proučavanju teorijskih i praktičnih aspekata tehničke mehanike. Sile proizvodnih pravaca čije se napadne linije sijeku u jednoj tački nazivamo sistem sila sa zajedničkom napadnom tačkom. Sada ćemo dokazati teoremu da je rezultanta sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom jednaka vektorskom zbiru svih sila koje čine taj sistem. Ovu teoremu ćemo dokazati posmatrajući jedan specijalan slučaj kada se sistem sastoji od tri sile, djeluje na jedno, dakle, kruto tijelo u nekoj tački A. Pretpostavit ćemo proizvodne smjerove sila F1, F2 i F3. Primjenjujući četvrti aksiom, koji govori o određivanju rezultante dvije sile koje djeluju u istoj napadnoj tački, možemo odrediti rezultantu sila F1 i F2, koristit ćemo trougao sila. I tako dobijamo jednostavno rezultantu sila F1 i F2, nazvat ćemo F1-2, što vektorski možemo zapisati da je vektor F1-2 jednak zbiru vektora F1 i F2. Sada ćemo na sličan način sabrati vektor F1-2, to jest rezultantu vektora 1 i 2, sa vektorom F3, također primjenjujući trougao sila. Te dobijamo njihovu rezultantu koju ćemo nazvati FR. Očigledno, vektor FR nije ništa drugo nego vektorski zbir vektora F1-2 i vektora F3. Jednostavnim uvrštavanjem izraza za vektor F1-2 u izraz za FR dobijamo da je rezultanta ovog našeg posmatranog sistema upravo ono što smo i pretpostavili, a to je vektorski zbir sva tri vektora koje čine posmatrani sistem sila. Ovim je također i dokazana postavljena teorema, s obzirom da smo pokazali da ona važi za konkretan broj sila, recimo tri sile, a također je pokazano i da ako pretpostavimo da važi za dvije sile, iz toga slijedi da će važiti i za tri sile. Te smo dokazali teoremu o rezultanti sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom. Kao posljedica ove teoreme možemo uspostaviti ekvivalenciju između posmatranog sistema koji napadaju nekakve tri sile sa zajedničkom napadnom tačkom i sistema u kojoj će toj istoj tački djelovati samo jedna sila, FR, koja, kao što smo vidjeli, jednaka je vektorskom zbiru sve tri sile koje čine taj sistem. Dobijeni izraz za rezultantu sistema sa zajedničkom napadnom tačkom grafički se može predstaviti preko takozvanog poligona sila, gdje u ovom slučaju sve tri sile trebamo nadovezati jednu na drugu, tako pišemo silu F1, na nju nadovežemo silu F2, konačno na nju nadovežemo silu F3, te posmatranu rezultantu FR dobijamo povezujući početnu tačku prve sile i krajnju tačku posljednje nanesene sile. Ova konstrukcija se dakle naziva poligon sila. Dokazanu teoremu sada želimo da prikažemo i u skalarnom obliku i da bi to mogli uraditi potrebno je da uvedemo jedan koordinatni sistem, recimo XY, sa koordinatnim početkom u napadnoj tački posmatranog sistema i sa jediničnim vektorima i i j. Na ovaj način svaku silu posmatranog sistema možemo razložiti na njene komponente na x i y osi, gdje će komponenta na x osi biti x1 puta jedinični vektor i,
a komponenta na y-os će biti y1 puta jedinični vektor j. Dakle, u opštem slučaju neku silu fk možemo prikazati kao zbir njenih komponenti na x osi i na y osi, gdje svakako treba uočiti da su xk i yk skalari koji predstavljaju intenzitet tih komponenti. Analogno i rezultantu sistema sila možemo predstaviti preko njenih komponenti, iz čega ćemo izvući zaključak posmatrajući ova dva izraza i samu teoremu. Slijedi da intenzitete komponenti rezultante posmatranog sistema sila možemo dobiti prostim skalarnim sabiranjem intenziteta odgovarajućih komponenti sila koje čine taj sistem. Iako je ovo razmatranje izvedeno za ravanski sistem sila, dobijeni zaključci potpuno važe i za prostorni sistem, te bi se u tom slučaju pojavila još jedna skalarna jednačina sličnog oblika, samo vezana za treću koordinatnu osu. Sada ćemo posmatrati ravnotežu sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom. Dokazat ćemo teoremu da je za ravnotežu sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom potreban i dovoljan uslov taj da je rezultanta tog sistema jednaka nuli. Posmatrat ćemo specijalan slučaj i to kada tri sile napadaju kruto tijelo, pri čemu se njihove napadne linije sjeku u jednoj tački. Neka su u pitanju sile F1, F2 i sila F3. Prvo ćemo sabrati sile F1 i F2, te dobiti njihovu rezultantu, označimo je sa F1-2. Vidjeli smo da ta rezultanta se može dobiti kao dijagonala paralelograma opisanog iznad ovih sila. Formirajmo sada sistem ekvivalentan posmatranom sistemu. Uticaj sila F1 i F2 zamijenit ćemo njihovom rezultantom, a na sistem također još i djeluje sila F3. Prema drugom aksiomu statike, da bi kruto tijelo bilo u ravnoteži pod dejstvom dvije sile, neophodan uslov jeste da te dvije sile budu istih intenziteta, istih pravaca i suprotnih smjerova. Kombinacijom dobijene dvije jednačine slijedi uslov ravnoteže krutog tijela pod dejstvom tri sile čije se napadne linije sjeku u jednoj tački, a to je da je njihov zbir, tačnije njihova rezultanta, jednaka nuli. Prvi korak matematičke indukcije u ovom slučaju predstavlja sam drugi aksiom, pošto će prema njemu dvije sile biti u ravnoteži ako je njihova rezultanta jednaka nuli. Koristeći taj stav kao pretpostavku, pokazali smo da će i tri sile biti u ravnoteži ako je njihova rezultanta jednaka nuli. Ovim je postavljena teorema i dokazana. Dokazanu tvrdnju možemo prikazati i u komponentalnom obliku kroz uslove da komponente rezultante sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom moraju biti jednake nuli da bi taj sistem bio u ravnoteži. Bez obzira što smo ova razmatranja proveli za sistem sila u ravni, time nimalo nismo umanjili opštost naših razmatranja i zaključaka, te bi isti rezultat dobili i za sistem sila u prostoru, te za jedan takav sistem neophodno je obezbijediti da i komponenta rezultante na C osi jednaka nuli. Na ovaj način jednu vektorsku jednačinu ravnoteže smo predstavili preko tri vektorske jednačine ravnoteže koje su vezane za tačno definisane koordinatne ose. Na ovaj način možemo prijeći sa vektorskih jednačina ravnoteže na skalarne jednačine ravnoteže,
I to tako što ćemo iskazati uslov da je algebarska vrijednost komponente rezultante na nekoj osi jednaka sumi algebarskih vrijednosti komponenti svih sila posmatranog sistema i sve to mora biti jednako nuli da bi posmatrani sistem sila bio u ravnoteži. Ovakav način zapisivanja uslova ravnoteže ćemo uglavnom i koristiti u tehničkoj mehanici. Kao što vidimo, oni predstavljaju skalarne uslove ravnoteže jednog sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom. Rezultantu i ravnotežu sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom ćemo sada zgodno posmatrati u jednom softveru za dinamičku analizu jednostavnih konstrukcija. Softver se zove Arcade i razvijen je na Univerzitetu u Virginiji. Definisat ćemo sada dva čvora koji će za nas predstavljati dvije materijalne tačke. Svako ćemo pridružiti određenu masu, tačnije u ovom softveru težinu, od po 100 kN. Potom, svakoj materijalnoj tački zadat ćemo određenu silu. Prvoj materijalnoj tački zadat ćemo silu koja ima horizontalnu komponentu od 10 i vertikalnu komponentu od 5 kN, dok ćemo drugoj tački zadati samo silu koja ima horizontalnu komponentu od 10, a vertikalna je 0. Te ćemo posmatrati šta se dešava pri simulaciji njihovog kretanja. Možemo uočiti da obe tačke se kreću u pravcu dejstva sila koje djeluju na njih. Sada ćemo pokušati da napravimo od ovih sistema ekvivalentne mehaničke sisteme, tako što ćemo recimo na drugu materijalnu tačku dodati još jednu silu, i to vertikalnu silu intenziteta 5 kN. Time smo u stvari ostvarili da bi rezultanta ovog sistema sila trebala biti jednaka sili koja djeluje na prvoj materijalnoj tački. Pustit ćemo simulaciju i uočiti da se tačke sada kreću identično. Sada ćemo još pokušati uravnotežiti ova dva sistema, i to tako što ćemo prvom sistemu dodati dvije sile, jednu vertikalnu od minus 5 i jednu horizontalnu od minus 10. Dok ćemo drugom sistemu dodati samo jednu silu, ali sa horizontalnom komponentom od minus 10 i vertikalnom od minus 5. Na ovaj način formirali smo dva ravnotežna sistema sila prema onome kako smo naučili kroz aksiome mehanike, a evo provjerit ćemo i šta kaže simulacija u ovom softveru. Upravo ono što smo očekivali, naša dva sistema se nalaze u ravnoteži. Kroz ovu lekciju smo naučili aksiome statike, te ih iskoristili da dokažemo dvije bitne teoreme. Tako smo pokazali da sistem sila sa zajedničkom napadnom tačkom ima rezultantu koja je jednaka vektorskom zbiru svih sila koji čine taj sistem. Također, pokazali smo i da će sistem sila sa zajedničkom napadnom tačkom biti u ravnoteži ako i samo ako je rezultanta tog sistema jednaka nuli. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.